Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. U efikasnoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i u Staroj Pazovi zaplenjeno je 150 bala duvana u listu, ukupne težine više od 6 tona. Istog dana policija je pronašla i oduzela 13 kg rezanog duvana, električnu vagu za merenje, 400 komada cigareta, 45.600 komada filtera za cigarete, dve električne motalice za duvan i 8 mašinica za ručno motanje duvana. Nelegalno skladištena i prodavana roba, čija se vrednost procenjuje na više od 6 miliona dinara, pronađena je u okolini Stare Pazove, u pomoćnim prostorijama, privatnoj kući i u prodavnici. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljeno skladištenje akcizne robe i nedozvoljen promet akciznim proizvodima, u saradnji sa poreskom policijom protiv trojice muškaraca biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. A operativnim radom policije u Inđiji identifikovana je 42-godišnja žena koja se sumnjiči da je pre nedelju dana iz stana starije penzionirke u Inđiji ukrala 500 evra i štednu knjižicu. Ona se tereti da se predstavila kao opštinski radnik i obećala pomoć za penzionere, a potom tražila na uvid lična dokumenta i penzionerske čekove koje je oštećena i pokazala prethodno je pustivši u svoj stan. Protiv osumnjičene biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Iz policije apeluju na građane sa područja Inđije i drugih mesta ukoliko su oštećeni na sličan način da se jave policijskoj stanici u Inđiji lično ili na telefon 022 561 321. Danas se navršava 12 godina od kako je sa Kosova i Metohije protjerano više od 4000 Srba, od kojih se većina do danas nije vratila u svoje domove. U talasu nasilja je ubijeno 19 ljudi, 8 Srba i 11 Albanaca koji su stradali u obračunima sa međunarodnim snagama bezbednosti. Porušeno je oko 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 verskih objekata, uključujući i 18 spomenika kulture poput Prizrenske crkve Bogorodice Ljeviške. Za dvodnevno nasilje nad Srbima, tokom kojeg je etnički očišćeno 6 gradova i 10 sela, odgovarao je mali broj Albanaca, a izrečene kazne su gotovo simbolične. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar najavio je danas da će sljedeće nedelje stići ceo kontingent vakcine za dečiju paralizu, a da je u toku preraspodela vakcina iz zaliha, te da ih po domovima zdravlja ima dovoljno do sljedeće nedelje. On je podsjetio da je sa turskom vladom i Ministarstvom zdravlja bio potpisan ugovor o donaciji vakcine koje su stigle u Srbiju, ali bez odgovarajuće propratne dokumentacije, zbog čega su te vakcine vraćene, a sada su stigle nove. Opština Stara Pazova i Direkcija za izgradnju skoro 4 godine rade na tome da se između Nove Pazove i Starih Banovaca izgradi petlja sa isključenjima na autoput E75. Tender za ovaj projekat je otvoren 9. marta, a po rečima direktora Direkcije za izgradnju Nedeljka Kovačevića, radovi bi trebalo da počnu u aprilu mesecu. Do 9. aprila u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije treba da bude odabran najpovoljniji izvođač od 4 zainteresovana ponuđača, nakon čega slijedi potpisivanje ugovora i početak radova. Izgradnjom petlje sa isključenjima na autoput E75 između Nove Pazove i Starih Banovaca privukao bi se još veći broj investitora koji bi svoj kapital uložili u opštinu Stara Pazova, a onim kompanijama koje tu već posluju, kao što su belgijski Deleuze, Delta transportni sistem, a uskoro i nemački Lidl, poboljšali bi se uslovi rada. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali obišao je juče žensku zemljoradničku zadrugu Žene NSL i zemljoradničku zadrugu Voćar Slankamen u Novom Slankamenu, kao i poljoprivredno gazdinstvo Marinković u Novim Karlovcima, gde je zajedno sa rukovodstvom Srpske napredne stranke opštine Inđija razgovarao sa vlasnicima i njihovim radnicima o problemima sa kojima se susreću i o mogućim rešenjima. Izrazio je veliko zadovoljstvo što je upoznao tako vredne i preduzimljive ljude, ali i žaljenje što aktuelna pokrajinska vlast i vlast u ovoj opštini nisu ništa učinili kako bi im pomogli u prethodnim godinama, te se sami moraju boriti za svoje proizvode i plasman proizvoda. Izrazio je i žaljenje što je video mnogo napuštenih domaćinstava i što iz ovih bogatih krajeva odlaze mladi ljudi. Da bi se situacija poboljšala, neophodne su promjene dok ih može doći nakon 24. aprila i predstojećih izbora, dodao je Mali. Gradonačelnika Beograda dočekao je veliki broj meštana ovih inđijskih sela, kao i Vladimir Gak, kandidat Srpske napredne stranke za predsjednika opštine Inđija, Milan Raduljica, poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Inđija, Milan Končarević, direktor elektrodistribucije Ruma i član izbornog štaba Inđija i drugi članovi opštinskog odbora Srpske napredne stranke Inđija.
Amatersko dramsko pozorište Pepo Krsto iz Surduka će sutra u sali Doma kulture u Starim Banovcima sa početkom u 20 časova odigrati pozorišnu predstavu Žute Dunje inspirisanu pesmama Đorđe Balaševića, Vasala Dački, Jesen stiže, Lepa protinakći. Scenario je napisao i predstavu režirao učitelj Dušan Radojčić. Mladi glumci su verno prikazali život na vojvođanskom salašu sredinom prošlog veka i nesrećnu ljubav Vase i Dunje. Cena ulaznice je 100 dinara, a sav prihod je namenjen lečenju bolesne devojčice i Ivane Đorđević iz Starih Banovaca. Odbojkašice Jedinstva u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa pobedile su sinoć u Staroj Pazovi Dinamo iz Pančeva sa 3-0 u setovima. Druga utakmica ove dve ekipe će se igrati u subotu u Pančevu, a eventualna treća utakmica u Staroj Pazovi u utorak 22. marta. U polufinale će ekipa koja prva stigne do dve pobede. Vreme sutra sunčano i toplije, maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 13 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja!